Ovu šestu izložbu slika i grafika Tesličkog udruženja amaterskih slikara Rekos sačinili su slikari i grafičari Vlado Ristić, Željko Đurić, Adolf Ambroš, Plamenko Bajtl i Nebojša Dujković. Svaki od njih izložio po šest radova urađenih u raznim tehnikama na slobodnu temu. Pa ja ovdje imam 5-6 radova, kad bi mene pitala, ja imam kod kuće i 50 radova, pa pripremam se ja za jednu posebnu izložbu koja će biti, ali pošto se radi o opštini, dan opštine, onda smo pokupili da nas bude više, pa da ćemo taj dan uzeti da bude svake godine u ovo isto vrijeme. Jer ovdje je zastupljeno 40-ak slika raznih i tehnika i raznih, mislim, i tema i ostalo, tako da se svako ko dođe na ovakvu jednu izložbu sigurno će naći bar nešto što mu se sviđa. Šesta izložba tesličkih slikara amatera nazvana je 3+2 Art, a organizovana je povodom opštinskih praznika 6. aprila Dana opštine i 8. aprila Krsne slave opštine, Sabor Svetog Arhangela Gavrila. Ovo je ujedno i prva manifestacija u programu obilježavanja ovih praznika. Evo ova izložba naših tesličkih slikara amatera koji su na neki način svojevrsni hroničari istorije Teslića i koji zaista godinama rade i obilježavaju tesličko vrijeme je prva manifestacija u nizu, manifestacija obilježavanja Dana opštine Teslić. Zaista je zadovoljstvo prvo poznavati tih pet ljudi, drugo družiti se s njima i treće je gledati njihova djela kroz sve ove godine. Siguran sam da će ih biti još više i da će oni nastaviti ovo što radi. U Umjetničkoj galeriji Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta izložba ostaje otvorena narednih 10 dana. Autori je preporučuju svim ljubiteljima umjetničkog izražaja, a posebno učenicima.